Prvom preskonferencijom u Skupštini grada predstavljen je ovogodišnji 56. oktobarski salon. Tom prilikom predstavljen je i umetnički direktor salona David Elliott, kao i autor vizualnog identiteta salona Jonathan Barnbrook. David Elliott je predstavio svoj koncept salona koji nosi naziv Ljubavni zanos. Umetnički direktor 56. oktobarskog salona je David Elliott, kustos, pisac, profesor moderne i savremene umetnosti. Rukovodio je muzejima u Oksfordu, Stokholmu, Tokiju i Istanbulu. Bio je umetnički direktor Bijenala u Sidneju, Bijenala savremene umetnosti u Kijevu. Najnovija izložba Davida Elliotta Balagan, koja je predstavila savremenu umetnost nekadašnjeg Sovjetskog saveza, održana je nedavno u Berlinu. Njegov koncept 56. oktobarskog salona nosi naziv Ljubavni zanos. Naziv Ljubavno zadovoljstvo delimično je reakcija na brojne izložbe koje sam video u posljednje vreme, koje su vrlo teške, čak agresivne i na teorijskom nivou, ali i kao reference društvenog razvoja. Intuitivno znam šta želim da uradim ovde u Beogradu, nešto što je utemeljeno u umetnosti, a uvezano sa kulturom društva. Ali u stvari umetnost je najvažnija. Ona opisuje način na koji reagujemo. Ona osjećajnost vraća društvu. Za učešće na 56. oktobarskom salonu otvoren je i javni konkurs, i to do 14. februara 2016. Napravit ću selekciju autora koji će dobro funkcionisati zajedno. Odlučili smo se za javni konkurs i postavili uslov da umetnici budu do 40 godina, jer na izložbama često viđamo iste umetnike. A zašto da ne damo šansu mlađim? Vidjet ćemo šta će proisteći iz javnog konkursa. Radove ću odobravati samo na osnovu njihovog kvaliteta. Neću praviti razliku između radova umetnika koji učestvuju po pozivu i onih odabranih na konkursu. Još ne znamo tačno koliko će umetnika učestvovati na salonu. To zavisi od mnogih faktora, najviše od budžeta. Autor novog vizualnog identiteta salona je britanski grafički dizajner Jonathan Barnbrook. Da li mu se dopada i stari logo? Dopada mi se stari logo salona, mislim da je to odličan logo, ali istovremeno mislim da je ovo prilika za redizajniranje vizualnog identiteta oktobarskog salona. Ne mislim da je moj rad bolji od drugih. Možda ću čak inspiraciju naći u nekom starom logu iz 1950. ili 1960. Vidjet ćemo. Ono što zaista želim da uradim jeste da svojim rešenjem pokažem da salon nije neka izložba koja se iznenada pojavila. To je centralni umetnički događaj u Beogradu, veoma dugo. Barnbrook je sarađivao sa mnogim poznatim umetnicima poput Damiena Hirsta, Davida Bowiea. Srećan sam što imam taj luksuz da biram projekte u koje verujem. Veoma mi je tužno što nas je Bowie napustio. Potpuno obožavam muziku koju je stvarao dok smo radili zajedno. Nadam se da ceo projekat izgleda dobro. Radio sam srcem. Takav je slučaj sa većinom kulturnih projekata. Potpuno je zadovoljstvo biti umetnik. Vredno ću raditi na novom vizualnom identitetu salona. Veoma sam počastvovan što sam ovde i nastojat ću da unesem internacionalnu dimenziju, da stvorim nešto što će biti primećeno svuda. Ljubavni zanos, 56. oktobarski salon, neće biti priča o ljubavi, upozorava David Elliott. U fokusu je uloga emocije u savremenoj umetnosti i načinima na koje se ona može dočarati.